Dobroveče, gledate Gradske vijesti Radio Televizije Slobomir. Na početku kratak presjek emisije sa najvažnijim temama dana. Za besplatan pravni savjet službi pravne pomoći grada Bijeljina ove godine se javilo oko 4800 stranaka. Pravo na ovaj vid pomoći imaju isključivo lica sa mjestom prebivališta na području grada Bijeljina. Sve više nesavjesnih nasljednika koji prećutkuju smrt penzionera kako bi trošili njihove penzije. Zbog evropskog radnog vremena i puno obaveza, većina građana kupuje gotovu hranu umjesto da je sprema kod kuće. Mjesta na kojima se može naći hrana za ponijeti je sve više, a usluga je prilagođena različitim ukusima i dostupna svačijem džepu. Dok u Srpskoj ne bude utvrđeno da li papir za štampanje fiskalnih računa sadrži opasnu hemikaliju bisfenol, građani koji imaju naviku da uzimaju i čuvaju ove račune treba da budu jako oprezni. Službi pravne pomoći grada Bijeljina za besplatan usmeni ili pismeni pravni savjet ove godine se obratilo oko 4800 građana. Pravnu pomoć mogu zatražiti svi osim iz oblasti prekršajnog i krivičnog postupka, kao i postupaka koji se vode pred poreskom upravom. Usluge savjetovanja vrše se u službi pravne pomoći u gradskoj upravi, kancelarija broj 15 radnim danima od 8 do 16 časova. Za besplatan savjet službi pravne pomoći grada Bijeljina ove godine se javilo oko 4800 stranaka. U ovoj službi ističu da pravo na ostvarivanje besplatne pravne pomoći ima isključivo fizička lica sa mjestom prebivališta na području grada Bijeljina. Kada govorimo o samom pružanju pravne pomoći, treba reći da se ona pruža korisnicima, odnosno građanima, u cilju ostvarivanja zaštite njihovih prava i na zakon zasnovanih pravnih interesa, a u vezi sa ispunjavanjem podnesaka u raznim oblastima i granama prava, dakle u raznim postupcima. To su prevashodno upravni postupak, upravni spor, parnični, izvršni, vanparnični postupak. Iz oblasti upravnog postupka najčešće su žalbe na prvostepena rješenja iz oblasti penzijsko-invalidskog osiguranja, boračko-invalidske zaštite i zdravstvenog osiguranja. U upravnom sporu mi najčešće imamo tužbe za poništenje konačnih upravnih akata na drugostepena rješenja. Iz oblasti parničnog postupka najčešće su dakle tužbe za naknadu materijalne i nematerijalne štete, tužbe za razvod braka, tužbe za isplatu duga, tužbe radi alimentacije i drugi sporovi u parnici. Dakle, u izvršnom postupku imamo dakle pokretanje izvršnog postupka na osnovu izvršne vjerodostojne isprave, razne vrste prigovora na rješenja o izvršenju. Kada govorimo o vanparnici, tu su aktualni najviše ostavinski postupci, predloze raspisivanja zaostavštine, dopunska rješenja, uređenje međa, oduzmanje poslovne sposobnosti, oduzmanje roditeljskog prava i sl. Pravna pomoć se ne pruža u postupcima koji se odnose na krivične i prekršajne predmete, u postupcima sačinjavanja podnesaka pred nadležnim poreskim organima, registraciji zanatsko-preduzetničke djelatnosti i postupcima pred okružnim privrednim sudovima i privrednim odjeljenjima. Pravna pomoć se neće pružiti u tri slučaja. Ako je sam zahtjev za pružanje pravne pomoći zasnovan na činjenicama i okolnostima s kojih očigledno proizilazi da je zahtjev neosnovan, ako je takav zahtjev neopravdan i kada je reč o zloupotrebi prava. U službi kažu da je zahtjev neopravdan i neosnovan onda kada postoji očigledna nesrazmjera sa stvarnim izgledom na uspjeh, a zloupotreba u slučaju kada korisnik za pružanje pravne usluge u zahtjevu za ostvarivanje prava na pravnu pomoć pruža neke netačne podatke u pogledu ispunjavanja elementarnih uslova koji su predviđeni pravilnikom o pružanju pravne pomoći. Bijeljinsko odjeljenje za stambeno-komunalne poslove i zaštitu životne sredine traga za novim partnerima koji bi mogli organizovati prazničnu manifestaciju koja uključuje i postavljanje klizališta. Jedno lice sa kojim su vođeni pregovori oko ovog partnerstva odustalo. Na pitanje da li će klizalište u gradu biti postavljeno do Nikoljdana, kako je to ranije najavljeno, u resornom odjeljenju kažu da trenutno ne mogu dati nikakvu preciznu informaciju o tome. Ono što će tradicionalno biti dio novogodišnjeg i božićnog dekora u centru grada jesu ulične tezge, za koje će se odobrenje izdavati na osnovu odluke gradonačelnika od 10. decembra ove godine. Odobrenje će se davati u periodu od 15. decembra ove do 15. januara iduće godine, a visina komunalne takse za korištenje javne površine za postavljanje tezge u ovom periodu je 300 konvertibilnih maraka, navode u odjeljenju za stambeno-komunalne poslove. Šta je Zimsko selo osim klizališta trebalo još da uključi kao ponudu za sada ostaje nepoznato, kao i razlog zbog koga je potencijalni partner odustao od ovog posla.
Fond PIO već godinama ima probleme sa nesavjesnim nasljednicima. Naime, za 10 mjeseci ove godine bilo je 32 neprijavljena smrtna slučaja u kojima su nasljednici nastavili nelegalno da koriste penzije. Umjesto da obaviste nadležnu filijalu fonda o tome, mnogi su nesmetano i posle smrti penzionera nastavljali da podižu njihove penzije. Iako je zakonom propisano da se prijave o smrti korisnika prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja dostavljaju u roku od 30 dana, mnogi ne poštuju ove propise. Samo za 10 mjeseci ove godine nasljednici su olakšali kasu fonda penzijskog i invalidskog osiguranja Republike Srpske za oko 23.000 maraka, što je 32 neprijavljena smrtna slučaja. U pogledu činjenice smrti imamo pojavu da određen broj ljudi ne prijavi blagovremeno tu činjenicu, a rok za prijavu te i svake druge činjenice koja utiče na pravo je 30 dana. Tako smo za 10 mjeseci ove godine imali 32 slučaja kada činjenica smrti nije blagovremeno prijavljena i došlo je do preplate penzije. U novčanom smislu to je negde nije veliki novac, ali oko 23.000 maraka. No zakon kaže da u takvim situacijama kada dođe do preplate, taj novac treba da bude vraćan fondu jer on pripada svim zapravo korisnicima i on mora biti vraćen. Problemi sa neblagovremenim prijavama smrti penzionera najčešće se odnose na korisnike penzija iz inostranstva. Podatke o smrti korisnika iz Republike Srpske fond obezbeđuje kroz sistematski uređenu razmenu podataka sa Ministarstvom uprave i lokalne samouprave. Ovaj postupak razmjene podataka o činjenici smrti koji imamo u Republici Srpskoj odnosi se još na neke države poput sa Srbijom, sa Crnom Gorom, sa Slovenijom i Hrvatskom. Mi kroz razmenu podataka dolazimo o činjenici smrti, ali nemamo sa svim zemljama, recimo nemamo sa Federacijom BiH takav sporazum, nemamo sa Makedonijom, nemamo sa Austrijom. Nedavno se desio slučaj, inicijale su HB, da je činjenica smrti bila u junu mjesecu, a mi smo tek u novembru mjesecu dobili taj podatak i to smo dobili u postupku kada je podnesen zahtev za porodičnu penziju od strane ćerke umrle korisnice sa inicijalima kako sam naveo. Tu je zapravo došlo do pretplate od 4 mjeseca i jasno je sasvim morat će da se vrati. Ne postavlja se pitanje krivice da li je neprijavljivanje smrti svjesno ili nesvjesno. Zakon o PIO propisuje da se svaki preplaćeni iznos penzije mora vratiti fondu. Od januara do oktobra ove godine fond je pokrenuo 32 postupka zbog preplate penzije, a riječ je o 23.000 maraka. Da je problem realan, u prilog govori činjenica da se 2010. godine dogodio 281 slučaj preplaćenih penzija. U tom periodu nasljednici su neovlašteno podigli 390.000 maraka, što je zapravo žalosno jer ljudi zloupotrebljavaju tuđu smrt da bi ostvarili korist. U Ugljevičkom centru za kulturu sutra će biti održana promocija monografije Sindikat u rudniku i termoelektrani Ugljevik autora Slobodana Markovića. Izdavač monografije je sindikalna organizacija rudnika i termoelektrane Ugljevik. Zbog evropskog radnog vremena i puno obaveza, većina građana kupuje gotovu hranu umjesto da je sprema kod kuće, tako i da u većim supermarketima postoje odjeljci gdje možete kupiti kuvanu hranu na mjeru. Najčešći kupci su mladi zaposleni ljudi i penzioneri kojima se ne isplati ili nemaju vremena da kuvaju samo za sebe. Mjesta na kojima se može naći hrana za poniti je sve više, a usluga je prilagođena različitim ukusima i dostupna svačijem džepu. U posljednje vrijeme i supermarketi imaju ponudu kuvane hrane. Ovaj trend prate i Z-marketi, u čijoj gastro ponudi se nalazi kuvana domaća hrana za ponijeti. Najčešće mušterije su im ljudi srednje klase, a sve više i poslovnih žena koje kupuju za cijelu porodicu. Velika je potražnja. Sad manje više studenti kod nas kupuju, uglavnom su to radnici za doručak i to. I kao što kažete, žene, znači kad krenemo kući, obično sratimo tu, uzmemo, baš dosta se traži. Znači imamo veliki izbor jela i nemamo dnevni meni, nego shodno potražnjim i tako i planiramo, izbacujemo liniju. Kad smo otvorili market, tad smo radili samo jednu smjenu i shodno potražnji smo ubacili drugu smjenu, tako da imamo u dvije smjene sad radi kuhinja, s tim što to dovoljno govori onda o potražnji.
naših gotovih jela. Kupci su uglavnom zadovoljni i trudimo se ako imaju neki predlog da mi ubacimo to jelo u našu ponudu, znači i to nam mnogo znači. Da li ste možda primijetili šta je do sada bilo najtraženije, šta vam se najviše traži? Pa uglavnom naši ljudi su nekako navikli na tu tradicionalnu kuhinju, to je krompir, piletina, sarma sad imamo, tako da neka tradicionalna jela. Postoji mogućnost narudžbe preko telefona 055-243-094. U toplim vitrinama Zej Marketa zatičemo sva ona jela koja su nam poznata iz domaćih jelovnika naših kuhinja. Najvažniji zahtjev kod pripreme gotovih jela je da namirnice budu kvalitetne i svježe. Velika pogodnost je i to što ne mora da se uzme kompletan ručak, već kupci sami kombinuju. Ujutru ljudi koji kupuju sebi, znači koji su na gradilištu na ovo, ono, kupuju uglavnom batake, dimljene krilca, uglavnom tako od piletine, a sve ostalo kupuju domaćice, ono, sa posla i tako to, ovako neobični ukusa i kad im je zvučno nešto novo ovako. Koje je neko od novijih jela koje ste uveli u skorije vrijeme? Pa imamo, znači, piletina u povrću naše, jako je traženo. Imamo svinjski vrat, na primjer, danas smo uveli sa bukovačom, sos od bukovači, nugat piletina, to je baš kako mi pravimo, ne ima kod drugi na taj način. Danas bi preporučila tu baš svinjetinu u sosu, pa pekerski krompir je dobar, može i prebranac uz to i neku dobru salatu. Prema riječima kupaca, obroke kupuju najviše tamo gdje im je najbliže i gdje ima najveći izbor. Ne zadovoljno hranu. Jel uzimate svaki dan? Ne uzimam svaki dan. Šta vam se najviše sviđa? Sve. Sve uredno je, lijepo je, prezadovoljno. Da nisam zadovoljno, ne bi dolazio. Svako može da bira ono što voli. Piletina, svinjetina, pasulj, krompir, sarma, supa, čorba, salata i na kraju desert. U ponudi obično ima ribljih specijaliteta, a sve više pažnje počinje da se poklanja i vegetarijancima i njihovom načinu ishrane. U svemu domaće i domaćinski. Ovo su mjesta koja su idealno rješenje za ukusan kuvani obrok i kada ste u prolazu ili na pauzi za ručak i kada ste kod kuće, sami ili u društvo. Iz Udruženja potrošača Republike Srpske nedavno su podsjetili građane na laboratorijske ispitivanje u okviru kampanje Toksični računi, koja su pokazala da skoro svi fiskalni računi u Srbiji sadrže opasnu hemikaliju bisfenol A. Kakva je situacija kod nas, pitali smo u Udruženju potrošača Zvonom. Dok se u Evropskoj uniji toleriše maksimum od 0,02% bisfenola A, istraživanja u susjednoj Srbiji su pokazala da ga na fiskalnim računima ima i do 45 puta više. U Republici Srpskoj do sada nije rađeno ni jedno istraživanje o koncentraciji ove supstance u termalnom papiru koji se koristi u štampačima. Vijest koja je objavljena ništa ne govori konkretno. Da znamo o kom se proizvođaču radi, ima njih više proizvođača, ko je uvoznik i gdje su vršene te analize. I dok, znate, malo je narod se uplaši kad vidi tako neke stvari, iako ne mora da znači da je baš na našem području ima papira sa tolikim procentom bisfenola. Pitali smo i sugrađane da li uzimaju fiskalne račune i da li znaju da postoji mogućnost da sadrže nedozvoljene količine bisfenola. Da, naravno, ali ne znam da to postoje neke supstance koje nisu. Da, kod nas tek treba da rade istraživanja, dakle ima dozvoljena doza tog nekog bisfenola koji može biti i postoji eto mogućnost ugrožavanja zdravlja. Pojma ne, što s toga tiče, nije to jasno nikako, zaradi to može da bude, ali eto. Čuo jesam u sredstvima informisanja, ali šta da znam. Je li inače uzimate redovno fiskalne račune? Fiskalne račune redovno. Čuo sam da ima, uzimam u prodavnicama namirnice. Da. Jel uzimate redovno račune u prodavnicama? Uzimam. A kakav je vaš stav o tome da eto možda sadrže neke supstance otrovne? Pa nemam pojma, glavno sam čuo preko televizije da ima, da je to i došlo iz uvoza. Nekad uzmem, nekad ne uzmem. Možda bi trebalo, nema to ništa. Mi nemamo, pa nemamo, a možemo uzeti koliko hoćemo.
A da li ste čuli za tu supstancu koju možda sadrži papir? Tu nisam. Mogućnost postojanja otrovnih supstanci nije jedini problem kod fiskalnih računa. Mi smo i ranije primijetili da tu ima nekih problema kad su pitanje fiskalni računi što se tiče njihove trajnosti. Pa smo stalno već i ranije upozoravali potrošače da ih kopiraju, jer veoma brzo izgube, izblijede bukvalno rečeno, pogotovo kada je u pitanju neka garantni rok i tako dalje, što se mora fiskalni račun duže malo čuvati, onda on potpuno izgubi se sve ono što piše na njemu. Krajem 2016. godine Evropski odbor država članica proglasio je bisfenol A supstancom zabrinjavajućih svojstava, a od 2020. u Evropskoj uniji će biti zabranjena upotreba termopapira. Obzirom da sve fiskalne kase koje su u upotrebi kod nas imaju termalne glave, eventualna zamjena bi predstavljala dodatne troškove trgovcima. U međuvremenu očekuje se da eventualna istraživanja pokažu kakva je situacija kod nas i da li su u upotrebi termopapiri koji mogu da naruše zdravlje. U Bijeljini će u četvrtak 13. decembra biti održan sajam mladih, koji će na jednom mjestu okupiti izlagače iz oblasti kulture, sporta, očuvanja zdravlja i predstaviti ponudu za kvalitetno provođenje slobodnog vremena. Sajam organizuje humanitarna organizacija Savez za djecu, mlade i porodicu Republike Srpske uz saglasnost Ministarstva prosvjete i kulture Srpske. Želimo da što više mladih podstaknemo na zdrav život i kvalitetno provođenje slobodnog vremena, navodi se u saopštenju iz Saveza. U okviru sajma biće održana dva predavanja. Ljekar Dejana Nikolić govorit će o temi preventivnim pregledima, unaprijediti zdravlje i spriječiti bolest, a psihoterapeut u superviziji Slađana Cvjetković o temi Mislim, dakle postojim, osjećam, znači dišem punim plućima. Na sajmu će učestvati učenici osnovnih i srednjih škola sa područja Bijeljine i njihovi stručni saradnici. Sajam mladih biće održan u Bijeljinskom centru za kulturu Semberija od 10 do 15 časova. Misijski fond Eparhije Zvorničko-Tuzlanske u četvrtak organizuje diskusiju na temu Crkva i društvo. Predavači su profesor dr. Darko Đogo sa Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta Sveti Vasilije Ostroški u Foči i docent dr. Dimitrije Ćeranić sa Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Diskusija će se održati u Eparhijskom centru kod manastira Svetog Vasilija sa početkom u 18 časova. Pred kraj grada, servisne informacije iz Elektrobijeljine, odnosno planirani radovi za sutra. Sutra jutro malo do umjereno promjenljivo, oblačno, suvo i hladno, tokom dana promjenljivo do pretežno oblačno uz postepeno na oblačenje na jugu, zapadu i sjeverozapadu, tako da će u tim regionima biti uslova za slabe mjestimične padavine, uglavnom provijavanje snijega, a popodne za ledenu kišu. Vjetar istočni umjeren, tokom popodneva pojačan na sjeveru, u planinama umjerene jačine. Minimalna temperatura od minus 5 do 0, a najviša dnevna od minus 1 do 5 stepeni. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti iz grada. Za besplatan pravni savjet službi pravne pomoći grada Bijeljina ove godine se javilo oko 4800 stranaka. Pravo na ovaj vid pomoći imaju isključivo lica sa mjestom prebivališta na području grada Bijeljina. Sve više nesavjesnih nasljednika koji prećutkuju smrt penzionera kako bi trošili njihove penzije. Zbog evropskog radnog vremena i puno obaveza, većina građana kupuje gotovu hranu umjesto da je sprema kod kuće. Mjesta na kojima se može naći hrana za ponijeti je sve više, a usluga je prilagođena različitim ukusima i dostupna svačijem džepu. Dok u Srpskoj ne bude utvrđeno da li papir za štampanje fiskalnih računa sadrži opasnu hemikaliju bisfenol, građani koji imaju naviku da uzimaju i čuvaju ove račune treba da budu jako oprezni. Grad je završen. Ukoliko ste nešto propustili, pratite nas na rtvslobomir.com, YouTube kanalu i Facebook stranici, a sa vama smo ponovo o 19.30.